Islamović, Belvi, uzmehri moja džerk, vrijednost puta na hač. Vrijednost hađa samo Allah zna, ja napišem vrijednost puta na hač. Jer to se može mjeriti ono drugo. I zamisli, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad čovjek bude na hađu na Arefatu, Allah oprašta njemu i oprašta svim onima za koje on moli. Kako ćemo mi onda znati kolika je vrijednost hađa? Samo Allah zna. Ja ću ovo čitati, dio podje, ti ćeš za mnom ponavljati, na kraju ćete nešto tri put upitati, valjda ćeš znati odgovoriti. Reći mi te, Belma, kad on završi sa izjavom, onda ćeš i ti pristupiti davanje izjave. Svi, molim vas za pažnju i tišinu, svjedoci posebno, mogu, kaže, svjedoci biti slijepe, ne mogu biti gluhi. Sreća, pa mene nisi za to. Treba da budete jasni. Možemo li? Bismillahirrahmanirrahim. Ja, Omerović Brajko, u ime Allaha Đalešanu, nudim brak po šarijaskim propisima svojoj vjerenici Islamović Belmi uz mehri mueđel vrijednost puta na hač. Brajko, nudiš li brak? U oči gledaj, molim se te. Nudiš li brak? Još jedno. Čuli ste ga? Ma bilo je četiri puta. Nisam mola defender čula. Brajko, nudiš li brak? Belma, može izjava? Može. Bismillahirrahmanirrahim. Ja Islamović, Belma. Bismillahirrahmanirrahim. Ja Islamović Belma. U ime Allaha Đelešanuhu. Prihvatam. Ponuđeni mi brak. Po šarijetskim propisima. Od strane moga vjerenika. Omerović Brajke. Uz mehri. Mueđel. Vrijednost puta na hađ. Belma, prihvataš ponuđeni brak? Glas nije malo. Ba, baš je bilo jasno. Dobro, ja sam baš bila glasna nego što hoćete. Onda domaći teren. Svjedoci, čuli ste i... Ja još jednom molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da vam podari svako dobro u vašem zajedničkom životu, da vam podari dug život, dobro zdravlje, jaku, na faku. Molim Allaha Dželešanuhu da život proživite u njegovom zadovoljstvu. Da vam omili iman i islam, omili halal.